Sagovornice su u razgovoru istakle važnost unapređenja saradnje i koordinacije između Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva i pokrajinske vlade u procesu evrointegracija i planiranja korišćenja sredstava iz fondova Evropske unije. Na sastanku je bilo reči i o značaju prekogranične saradnje, pre svega u okviru DKMT regiona, kao i o funkcionisanju Kancelarije Vojvodine u Briselu. Gojković i Miščević su se saglasile da je važno da se saradnja u narednom periodu podigne na viši nivo, pre svega kako bi se zajedničkim radom lakše pristupilo evropskim fondovima i na taj način omogućila realizacija projekata važnih za društveni i privredni razvoj naše zemlje. Sastanku je prisustvovala i pomoćnica pokrajinskog sekretara za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Vidosava Enderić.